Zahvaljujući finansijskoj podršci Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u Babušničkom selu Veliko Bonjince, u toku su radovi na rekonstrukciji zgrade škole Mladost, koje ima dugu tradiciju. Sagrađena je 60. godina prošlog veka. Osnovna škola Mladost u selu Bonjince je poprilično velika. Ovde se nekad kažu da je bilo preko 1000 učenika. Danas imamo negde između 10 i 15 učenika. Ali je svakako od velikog značaja, jer dugi niz godina nije se ništa ulagalo u ovoj školi. Ministarstvo prosvete je doniralo oko 100.000 eura za rekonstrukciju ove škole. Mi se nadamo da će do kraja godine biti kompletno završena ova škola. Rekonstrukcijom je obuhvaćena spoljašnjost zgrade. Rok za završetak radova je 120 radnih dana. Unutrašnjost škole nije obuhvaćena radovima, te je predsjednica opštine istakla da će u skladu sa svojim mogućnostima lokalna samouprava iz budžeta izdvajati sredstva za te namene. Ivana Stojičić ističe da je zadovoljna brojem obnovljenih škola, ali i verskih objekata na teritoriji Babušnice. Novo ruho dobila je školu u selu Preseka, a u Velikom Bonjincu pored škole radi se i crkva. Renoviranje očekuje i školu u Strelcu. Škola u Velikom Bonjincu od osnivanja nije menjala izgled. Ovaj projekat je započet idejni, znači projekat za rekonstrukciju škole, krenuo je još 2012. godine različitim inicijativama. Umeđu vremenu je projekat i menjan. Konkurisali smo stalno kod jedinice za upravljanje projektima preko donacije iz Evropske investicione banke, a u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. I konačno, znači, u krajem prošle godine taj projekat je prošao, dobio je svoje odobrenje i u aprilu mesecu ove godine ozvaničen je početak radova. Školu u Velikom Bonjincu, nekada administrativnom centru ovog dela Babušnice, s početka rada pohađao je veliki broj đaka. Sa migracijom stanovništva broj učenika se smanjivao i ovo selo doživljava sudbinu većine sela u Srbiji. Danas broji 15 učenika. Pored matične škole u selu postoje i isturena odeljenja u Modroj steni i za Vidincima.